Mladen Grujičić biće zajednički kandidat srpskih stranaka za načelnika opštine Srebrenica. Grujičića, koji je predsjednik opštinske organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila, podržali su SNSD i SDS, a večeras će to potvrditi i ostale srpske partije u Srebrenici. Srebrenica je godinama bila talac pogrešne politike. Srbi su u ovoj opštini bili diskriminisani jer je politika opštine kreirana u Sarajevu, a masovno raseljavanje i Bošnjaka i Srba rezultat je loše vlasti Ćamila Durakovića i njegovih prethodnika, ističe Grujičić. 16 godina imamo bošnjačke načelnike, u Srebrenici od početka je sve manje i manje ljudi, nebitno da li su to Bošnjaci ili su to Srbi. Ovde najlošije žive Srebrenčani, a svi ostali sa strane imaju više koristi od Srebrenice nego sami Srebrenčani. Grujičića će podržati sve političke stranke sa srpskim predznakom okupljene u koaliciju Zajedno za Srebrenicu. Mladen Grujičić potiče iz porodice koja je nastradala u ovom ratu. On je intelektualac, inženjer je, vrlo perspektivan i mlad. Nije ništa činio na štetu srpskih nacionalnih interesa, ali nije se ni ogriješio ni bilo koji zakon, nije činio ništa ni protiv bošnjačkog naroda. Nema niko razloga, ne samo Srba, već i od Bošnjaka, da ne glasa za njega. Međutim, mnogi strahuju da bi u Srebrenici mogao da bude ponovljen izborni inženjering iz 2012. godine. Kada je Vesna Kočević izgubila za neki 500-600 glasova, koji su otišli Radojici Ratkovcu, koji se pojavio niotkud iz samo jednog razloga da razjedini Srbe. Nadam se da se neće pojaviti ponovo ljudi koji će licitirati novcem i srušiti ponovo da izbore u Srebrenicu odlučuju negdje koji žive daleko iznad Srebrenice. Izašli smo na utakmicu pošteno da se suočimo sa svim problemima koje ima Srebrenica i ovaj put pozivam znači sve političke partije, sve institucije naše da pomognu u tome da koalicija Zajedno za Srebrenicu dobije ove izbore. Protiv kandidat Grujičiću biće Ćamil Duraković, aktuelni načelnik opštine koga su podržale sve bošnjačke političke partije.